Novokneževčanka Milana Knežević uspjela je da se nađe na spisku ženske fudbalske reprezentacije Srbije koja se trenutno takmiči u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u fudbalu za žene koje treba da se održi u Australiji 2023. godine. Naša sugrađanka je dobila šansu da debituje u meču protiv Turske i podijelila je svoje utiske sa nama. Utisci su fantastični, zaista srećna sam obzirom da mi se ostvarila jedna velika želja o kojoj dugo maštam. Svakako da mi je to bio san već mlađim selekcijama, obzirom da sam igrala i za mlađe selekcije, i mislim da je to, da sam ostvarila jednu veću želju i mnogo mi je drago zbog toga. Samo to debitovanje protiv Turske za mene mnogo znači kao za igrača i nadam se da ću imati još mnogo više minuta u dresu reprezentacije i da ću naravno uvijek davati svoj maksimum za našu zemlju. Reprezentacija Srbije trenutno se takmiči u grupi H sa Nemačkom, Portugalom, Turskom, Bugarskom i Izraelom i trenutni skor je 2 izgubljene utakmice i 1 pobjeda, istakla je Milena Knežević. Kvalifikacije su počele sad nedavno. Prva utakmica nam je bila odigrana u Nemačkoj protiv Nemačke. Zatim smo imali utakmicu protiv Portugala i protiv Turske. Za sad imamo samo jednu pobjedu, to je pobjeda protiv Turske, rezultatom od 2-0. I slede nam ove godine još 2 utakmice, jedna je, to jest obe su protiv Bugarske, jedna je kod njih, jedna je kod nas. I to bi bilo to za ovaj deo godine, tako da u nastavku sljedeće godine nam predstoje ostale utakmice i nadamo se toj kvalifikaciji, obzirom da se kvalifikuju 2 ekipe iz grupe, tako da mislim da imamo šanse i mislim da ćemo uspjeti da se kvalifikujemo. Milena Knežević se već dugi niz godina aktivno bavi ženskim fudbalom. Rođena je u Novokneževcu 1999. godine i kao dete počela je da trenira u fudbalskom klubu Obilić iz Novokneževca da bi potom svoju karijeru nastavila u Kikindi i Subotici. Trenutno nastupa za ženski fudbalski klub TSC iz Kanjiže gdje je kapiten tima. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom manjeg porasta naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novokneževca na današnji dan iznosi 175 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 10,3 stepeni Celzijusa. Meteorolozi za sutra tokom čitavog dana najavljuju delimično oblačno vreme sa povremenim sunčanim intervalima. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 1 stepen Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 13 stepeni. Duvaće vetar jačine do 13 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 74%. Intenzitet UV zračenja bit će nizak i dostići će vrednost 2 UV indeksa. Blago smanjenje tegoba mogu osjetiti hronični bolesnici, ali se oprez ipak savjetuje osobama sa srčanim problemima i astmatičarima. Moguće meteoropatske reakcije su problemi sa snom i glavobolja. Savjetuje se i oprez u saobraćaju.